سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر You can say it once or 100 times or more You feel at peace المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم Naša buduća ulema, dragi hafizi, budući daji, dobrodošli na ovo mjesečno druženje gdje ćemo se, ako Bog da, upoznati i dobrodošlicu poželjeti našoj najnovijoj generaciji, generaciji studenata koji će, ako Bog da, biti sve bolji od ovih koji su tu bili, koje ćemo upoznati sa našim aktivnostima i koje ćemo, ako Bog da, upoznati pojedinačno na večerašnjem našem druženju. A za nove studente da kažemo da nam je posebno drago da ste došli u Medinu, da ste uspjeli završiti svoju papirologiju, da ste uspjeli doći, približiti se ostvarenju svog sna, da živite u gradu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da učite, da stičete nauku Kur'ana, sunneta i edeba i ahlaka, onoga na čemu su bili naši ispravni prethodnici rahmetullahi alejhim wa radijallahu anhu. Čestitamo vam da vas je Allah odabrao od svih muslimana Bošnjaka da vi budete među onima koji će biti počašćeni da nose Allahovu riječ i da nauče Allahovu riječ i da sutra, ako Bog da, prenose Allahovu riječ. Pa, što bi rekli, ehlen u sehlen, hiljadu puta u grad Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. A mi smo, draga braćo, tu prije vas stigli sa istim ciljem, istim razlogom, sa željom da se odvojimo, sa željom da se pomažemo na putu traženja znanja, sa željom da se družimo sa našom ulemom u Medini, sa željom da se odvojimo koliko je to moguće i sa željom da se upoznamo na najljepši mogući način. I Musa alejhi selam molio je svoga gospodara: "Vajjalli waziran min ahli Harun ahi." Daj meni vezira, pomoćnika iz moje porodice, Haruna. Kažu, Musa a.s. tražio je da mu Allah da nekoga na putu prenošenja objave i na putu primanja objave od Allaha, zato što je to najbolji način kako se čovjek može pomoći na tom putu. I zato kažu, ako želiš da kreneš kao što su išli ranije putem sticanja znanja, onda imaj nekog s kim ćeš učiti, nekog s kim ćeš se pomagati, nekoga s kim ćeš ponavljati znanje. I zato, draga moja braća, ovo naše udruženje koje je staro 19 godina, ko ima 19 godina? Ima neko 20?
21. Evo vidiš. Znači, kad ste imali 2 godine formirano je udruženje, formirali su ga naši daje koji su sada na terenu, a neki od njih poznajete, neke možda ne znate, to su daje poput, ne znam, šejha Fezića, Maglića i tako dalje, da sad ne spominjemo jer nekoga ćemo izostaviti. Gdje su se oni tokom svog studiranja međusobno pomagali i vi vidite da se oni i sada, kada je na terenu pitanju dava, pomažu. I ovo udruženje ima 2 ili 3 cilje. Prvi cilj, draga moja braćo, jeste da se pomogne studentima da budu bolji studenti. Ne da ulazimo u međusobne nesuglasice i da se zbog određenih tamo perifernih pitanja kačimo, već da se pomognemo da budemo bolji studenti, da naučimo bolje, da naučimo više, da bolje razumijemo i da lakše provedemo svoje vrijeme u Medini. Da odgojimo sebe i odgojimo svoje porodice. Druga stvar jeste da olakšamo studentima njihov boravak u Medini koliko je to moguće. Što podrazumijeva administrativne probleme, ako treba riješiti, da ih pomognemo riješiti, probleme koji se tiču nerazumijevanja sredine i okoline, adeta ili zakona koji ovdje postoje i tome je slično, da se olakša studentu da to bolje prevaziđe, da bi mogao ono prvo zbog čega je došao bolje da izvrši. I treća stvar jeste, draga moja braćo, da mi jedni drugi upoznamo, da kada se vratimo sutra na teren, da ne pitamo ko je onaj i da se ne upoznajemo preko Facebooka i preko YouTube-a, nego ovako da se znamo, da znamo kako razmišljamo, da se upoznamo, izbližimo, da znamo da smo sutra svi zajedno jedan saf na putu širenja Allahove vjere, na putu podučavanja ljudi istini koju smo, ako Bog da, naučili. I mi smo ove godine, koliko smo upoznati, dobili priliku da, kao, ja ne znam, mislim da nikada nije u ovom broju došlo Bošnjaka na Islamski univerzitet, 21 student iz Bosne i Hercegovine, Sandžaka, dakle Srbije i Crne Gore i Makedonije, koji su došli u ovih nekoliko posljednjih dana ili mjesec i pol dana u grad Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je značajan procenat u odnosu na ukupan broj naših studenata u Medini. Znači 21 u odnosu na oko 80 studenata je ogromna cifra, tako da će svaki otprilike četvrti student sada biti sasvim novi student u Medini. Možete formirati udruženje novih studenata u Medini. Ja u ime predsjednika i u ime članova upravnog odbora, ili kako mi popularno to zovemo šurom, želim da vam poželim dobrodošlicu. Predsjednik je otišao da dovede goste. Ja bih volio, ne znam koliko će to dugo potrajati, ali da se svi ovako redom predstavimo, znači ime, prezime, eventualno broj godina, odnosno iz mjesta iz kojeg dolazi ili gdje živi, i da začas upoznamo ko je novi student, samo da imamo, kao što će to ove večeras potrefiti, nekog od gosti. Evo, to je jedan od naših šehova. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فقد أكرمنا الله بهذه الليلة الطيبة وأكرمنا بوجود شيخنا الكريم معنا وبيننا، فقد اقتطع من وقته ساعات غير قليلة إن شاء الله ليجلس معنا ويفيدنا
من واسع بحره. لكن لعل شيخنا صباح الدين يعرف بشيخ أكثر باعتباره طالبه والذي ختم القرآن بين يدي الشيخ على عدة قراءات، فلعله يعرف بشيخ بلغتنا نحن حتى يوم الفائدة الجميع، لأن هذه الجلسة يا شيخ هي جلسة استقبال الجدد. أيوة. يعني من هذه الناحية لابد نتكلم. مرحبا. الله يبارك فيك. تفضل يا صباح. أبرز زاني كويس الزمان زمان شيء سلام يا ترى الشيخ يوسف أبو جودة داوودي وينا شيء زقف تيز مصر. Ovdje je već skoro otprilike 20 godina podučava Allahove subhanahu ta'ala knjizi u haremu ili u mešćidu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To što naš brađanin reče, znači šejh njegov tahasus ili otcik jeste hadis, i on je napisao par knjiga iz hadisa, tako da izuzetno znači voli hadis i tome je uspješan. Međutim, također šejh je vrstan mufesir, vrstan poznavač tešvida, i već skoro 17 godina ili skoro dvije decenije podučava u haremu poslanikova alejhi salatu vesselam džamije, podučava Kur'an i teđvid. To bi ukratko bilo našem šejhu. Uvijek je raspoložen, nasmijan, uvijek je tu da posavjetuje. Šejh je zimus posetio Novi Pazar i vidio je kako mi tamo što radimo. Svidjelo mu se, hvala Bogu, i uvijek se odazove na naš pođe, da ga Allah subhanahu ta'ala nagradi. To bi ukratko onako bilo o šejhu, mada ima mnogo, mnogo još da se kaže, da vas Allah subhanahu ta'ala nagradi. On će nam se po Bog da vratiti posebno ovim novim talibima. Allah yubarik fik ya Salahuddin. Fa nastaghilu hadhihi al-fursa fa nas'a min shaykhina shay'an yasiran khasatan tawjihat litullab al-judud wa la'alla shaykh Usmir yutarjim hatta ta'umna al-fa'ida al-jami'. Falyatafaddal shaykhuna mashkuran. Inna alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. حي الله أخواننا الأفاضل طلبة، فإن الله عز وجل قد أكرم. ما كن زهلة وزيشة الله قومنا ونبوشت لكتبة شيخ يرقل دبردوشلي ستودنتي دبردوشلي učenjaci. Allah je dao da učenjaci imaju posebnu vezu sa Allahom. Ta veza koju je Allah postavio između sebe do uže, što čovjek više se užeta prihvata, to postaje bliži svom gospodaru. To uže koje je veza između oni koji se bave naukom i Allaha koji je objavio, to jeste znanje Kur'ana i sunneta. I Allah je počastio ljude da mogu da stiču nauku i da mogu da se približavaju Allahu Đelešanu uzimajući objavu koju je on objavio svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. إذا طلبنا العلم، الله عز وجل وفقنا وسددنا ويسر لنا أمورنا، وفوق هذا الأجر العظيم، فإن
الطلب العلمي من أقرب وأعظم القربات إلى الله عز وجل. Ako budemo tražili znanje, ako budemo tražili znanje, Allah će nam dati uputu onome što nam treba u životu i uputu u stvarima kojima se budemo bavili. I ničim se čovjek ne može približiti Allahu Dželešanu kao što se može približiti Allahu sticanjem Allah. Anna alladhi jahfaz al-Qur'an, al-Qur'an man afdal ilm. Al-Qur'an من أفضل العلم. إذا عصى الله نسي القرآن. To je da čovjek zna, zato jeste da čovjek nauči Kur'an. A naučiti Kur'an na pamet, to je najveće i najbolje znanje. Ala rog. Čini grijehe, Allah mu da da zaboravi. Ala rog mi. Znači, obzirom da vas je Rusmir već upoznao sa udruženjem, sa tim čime se udruženje bavi, šta je cilj i kako djeluje, moja dužnost je da vam podijelim pristupnice putem kojih vi zvanično možete, ukoliko želite, svako od vas posebno na osob da razmisli i da ukoliko želi ovom udruženju i zvanično pristupi. Pristupanje je potpisivanjem ove pristupnice. Međutim, moja dužnost je i da vam dostavim statut udruženja. Statut udruženja, pa vam obećavam da... That's the power of remembering Allah. It's the best way to purify your heart. And know you will be loved by the merciful one. 'Cause that's the power of remembering Allah. Subhanallah. والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر So much you can give